Bosna i Hercegovina. Nažalost, ne mojom krivicom, možete to da shvatite kako god mislite da treba. Što se tiče vlade Republike Srpske, ako sad nemojte me držati dan ili dva, ali mislim da je 17. mart 2022. godine, kad je vlada Republike Srpske usvojila odluku i uputila u Narodnu skupštinu. Narodna skupština prihvatila odluku vlade o ukidanju akciza i smanjenju ili, da kažem, PDV-a, odnosno diferencirane stope PDV-a, gdje bi se ukinulo PDV na osnovne životne namirnice. I to je odluka vlade. Šta očekujete više od premijera ili od Republike Srpske? Da imamo svoju samostalnost koju nemamo, Republika Srpska bi već u drugoj polovini marta ove godine imala ukinute akcize i imala diferenciranu stopu PDV. I to je jasno svima onima koji hoće da to čuju. Oni koji neće da čuju, ja ne mogu promijeniti njihov stav. Što se tiče pomoći, pogledajte najave i neki puno jači ekonomija nego što smo mi, da će u nekom periodu od nove godine i tako dalje, ići sa ovim ili onim povećanjem. Mi smo to sve radili, evo i 1. januara, evo radili smo u maju, evo idemo i sa pomoćima prema građanima. Neko će reći da je to izborno davanje i tako dalje, to je ponovo njihov problem, ali nije izborno davanje ako smo mi odlukom vlade za skoro 10.000 boraca koji su mlađi od 60 godina od oktobra mjeseca uveli mjesečno primanje na visini boračkog dodatka, koji je evo uvećan 5% za novu godinu, sada u maju 10%, što znači 15% do sada, i gdje smo im ovim mlađim od 60 godina već negdje u martu podijelili po 100 maraka, podijelit ćemo im sad kada bude i svim borcima dijeljeno, znači oni će dobiti ne samo jednokratno 100 maraka, nego dobit će i dva puta po 100 maraka, a prije 7 ili 10 dana podijelili smo i za one demobilisane borce starije od 60 godina kojima je jedino primanje borački dodatak i nije negdje 4.500 koje su došli preko borački kancelarija lokalnih zajednica, to nije radila vlada, to nije radio ministar, to nije radio premijer. Oni su imali kriterijume, oni su vršili izbor ti ljudi i na kraju dostavili nama spiskove i njima smo platili jednokratno po 100 maraka, a ponovo kažem, kad bude sad negdje u julu ili avgustu podjela i za mlade od 18 do 30 godina i penzionere i borce, oni će ponovo biti uključeni u tu raspodjelu, što znači oni će dobiti ne 100 maraka, nego dobit će i 200 maraka. Ako situacija bude kako je u ovom momentu i do kraja godine, ne znači da neće ponovo dobiti i posle tog datuma. Pomenuli ste brašno, već je za javne kuhinje, provjerite to, odobreno brašno, gdje će oni to brašno dati pekarskoj industriji, u suštini već za naredni 6 mjeseci sve javne kuhinje putem brašna koje su dobili od donacije vlade Republike Srpske da imaju hljeb od pekarske industrije, znači neće ga nabavljati, neće ga plaćati, nego imaće uslovno rečeno besplatan hljeb preko tog brašna. Mi ovih dana idemo preko Crvenog krsta da 500 tona brašna u suštini bude podijeljeno širom Republike Srpske svima onima koji lokalni Crveni krst u određenoj lokalnoj zajednici procijeni da treba. I uz to brašno ići će i 2 litra ulja. Tako da već smo u nekom prethodnom periodu ponovo javnim kuhinjama davali novac, vi to dobro znate, socijalno ugroženima kojima smo već širom Republike Srpske dodijelili 25 kg brašna i po 2 litra ulja. I to smo uradili drugi put, a prvi put smo im negdje početkom marta ove godine davali. Prema tome, ako hoćete realno da sagledate situaciju, a ne da je gledate iz nekih drugih razloga, onda ćete vidjeti da vlada Republike Srpske sigurno puno više daje svojim građanima nego što rade svi drugi. Ne smijete zaboraviti cijene energenata i cijena električne energije, cijena gasa,
pa cijena i nafte i naftnih derivata, bez obzira na ovoliku cijenu koja je već prešla 3,5 marke u maloprodaji, u suštini je povoljnija nego bilo gdje. Evo, uzmite koju god hoćete destinaciju u regiji, okruženju, pa to upored. Prema tome, nije ovdje situacija u suštini teška. Jeste, inflacije ima, to ne može niko niti demantovati, niti reći da to nije problem, ali ne može se sve posmatrati crno kao što neko želi da predstavi. Republika Srpska ima svoje i ekonomske pokazatelje koje ne može niko da ospori. Ako vam kažem da koeficijent za drugi kvartal 22. godine bit će 34,95, što nikad u istoriji Republike Srpske se nije desilo po povratu PDV-a. Znači, ovdje ima javne potrošnje, ovdje ima investicija, ovdje ima svi ti stvari, jer da i nema, ne bi koeficijent raspodjele PDV-a rastao, nego bi padao, ne bi naša prosječna plata bila veća nego što je u drugom entitetu, ne bi naša inflacija bila manja nego što je u drugom entitetu. O tim stvarima pišite i slobodno dođite kod premijera i recite: gospodine predsjedniče, niste bili u pravu, ovi tamo imaju nešto bolje, oni nešto više daju svojim građanima nego što dajete vi. U skladu sa mogućnostima, u skladu sa našim budžetom, dajemo značajno veća sredstva nego bilo ko drugi. Zar treba prećutati činjenicu da je naš agrarni budžet 106 miliona? Da je isti taj agrarni budžet u drugom entitetu, a da imaju duplo veći broj poljoprivrednih gazdinstava nego što ima Republika Srpska? I šta to treba da znači? Da oni tamo, a za neke, eto, tamo cvjetaju ruže, tamo je sve super, samo je loša situacija u Republici Srpskoj, nije tačno.